Osam ekipa, od toga četiri iz opštine regije Birač u Republici Srpskoj, uzeli su učešće na trećem memorijalnom turniru Avram 2018, održanom na stadionu fudbalskog kluba Dunav u Starim Banovcima. Imamo veze već tri godine i uvijek smo tu i da dočekamo naše prijatelje Srbije i da se odazovemo svakom njihovom pozivu. Udruženje se bavi jačanjem veza između Republike Srpske i Srbije, povezivanjem ekonomskih, kulturnih veza. Manifestacija je održana uz podršku predstavništva Republike Srpske u Srbiji. Predstavništvo Republike Srpske u svojoj misiji ima razvoj sportske saradnje između Republike Srpske i Srbije i ovaj turnir predstavlja jedan od tih primjera za saradnju naših ljudi iz brojnih zemljaka koji su na teritoriji opštine Pazova porijeklom preko Drine. Pored malog fudbala održana su i takmičenja u još nekoliko takmičarskih disciplina, sve sa ciljem povezivanja i podsticaja aktivizma kod mladih iz Srbije i Republike Srpske, dok turnir nosi naziv prvog predsjednika zavičajnog udruženja Birač Drina Milenka Avramovića, pukovnika Vojske Republike Srpske.